Takmičenja u šahu visokom rangu takmičenja su počela prethodne subote. Sa nama u studiju je gost Duško Joksimović, član upravnog odbora Aranđelovačkog šahovskog kluba i kapiten drugog tima. Podsjetimo još jednom prve svega naše gledalce u kom rangu se takmiče Aranđelovački šahovski klub. Prva ekipa se takmiči u prvoj ligi centralne Srbije. To je nivo druge savezne lige, znači ko pobedi u ovom rangu, prelazi u najviši rangu, prva liga, prva ispod prve lige, prvi rang ispod, znači to je vrlo visok rang takmičenja, vrlo visok rang takmičenja. Visoki rang takmičenja, kako smo rekli malo pre, poluprofesionalni šah, koliko članova učestvuje u takmičenju? Ima 12 ekipa, igra se na 6 tabli i igra se vrlo, što kaže, ubrzanom tempu, za 6 dana treba se odigra 11 kola. To je praktično, skoro svaki dan se igra po 2 kola, što je vrlo naporno za igrača. E sad, moguće je da imate rezerve, ali mi nismo imali rezerve, otišli su 6 igrača koji moraju da odigraju sve partije do kraja, svaki dan. Tako da, mislim da su rezultate očekivano nekako, kako sad ide stanje, bore se dobro, to su sve jaki igrači, to kaže, mi smo mali grad za tako neke, ali smo, imamo 2 gosta, jedan je iz Bugarske došao velemajstor i imamo još Nikoli Zagovana koji je u stvari naš čovjek ovde se oženio, ali inače mladen očaj. To je negdje karakteristika Aranđelovačkog šahovskog kluba da su, da ga 90% čine upravo Aranđelovčani. 90% su Aranđelovčani, jeste. S tim što smo molili da se pojačamo za ovu sad situaciju, jer ipak tamo i oni isto nabavljaju igrače, angažuju igrače sa strane. Ima tu mnogo stranih igrača iz Bugarske, iz Rusije i šta da, koji dođu tu. To je ono što kaže profesionalni deo. Njih 2-3 igrača dovedu i tako da tako i naprave. Nema nigde prva tabla, retko koja je srpska. Uglavnom su to neki ljudi. Ili iz ovde regiona, iz Bosne, iz Hrvatske, šta ja znam, gde ima tih dobrih velemajstora koji nemaju neki poseban angažman, pa mogu da uključi i tako dalje. Visoki rang u takmičenju, u pitanju ekipe su ozbiljne, ko su favoriti i kakve su ambicije Aranđelovčana? Pa naše ambicije Aranđelovčana da ostanemo u tom rangu. Mislim, ambicije za viši rang nema, tu treba malo više finansija i tu bi onda morali se angažuju igrači sa strane. To nama nije cilj, nama je cilj da mi napravimo što više naših igrača. Nama druga ekipa služi upravo zato da se ti mali, mladi kadrovi uvežbavaju i jednog dana svi su ovi pola od ovih što su tamo su prešli iz drugog tima i to su mlađi ljudi koji mogu da igraju još dugo i da napredu i tako dalje. A prvo pitanje nisam... Ko su favoriti? Favorit sad trenutno posle 9 kola, znači još 2 kola, danas i sutra se igraju poslednja 2 kola, vodi Kragujevački Radnički koji ima 5 bodova više od Valjevskog šahovskog kluba. I danas igraju direktan duel. Znači, teoretski može i Valjevo, da Valjevski klub da bude prvak, ali praktično mislim da je to nemoguće. Jer i Kragujevčani su pokazali da igraju odlično šah i da imaju ekipu, odličnu ekipu. I oni imaju jednog stranca u svojoj ekipi, a ostalo su njihovi, oni imaju dobri igrači. Pa dobro, to je veliki grad, 10 puta veći grad od nas. Dok je korona imela svoj prvi pa i drugi pik i udar i šah je morao da pretrpi kao i svi ostali sportovi određene posledice, jedno vreme se preselio online, sada se takmičenja odvijaju uživo. Da, dugo vremena naš klub nije praktično imao nikakve aktivnosti u takmičarske i sad kad su malo popuštene ove mere, ovim uredbama, dozvoljeno je da se igra, mislim da je maksimalan broj 30 ljudi u jednoj prostoriji, tako da poštuju se uglavnom sva pravila koja su donete, uredbe koje su donete povodom ove korone i to se igralo uglavnom online, ali nije to pravo, kao ono što misliš što nije ovo škola što ide ovako malo to, nije to baš pravi osjećaj kao što se ima kad se igra direktno i tako dalje. Međutim, sad se igraju turniri i tako, popustilo je to sve. Table se pomeraju na 2 metra, kako je određeno, sve nose se maske, tako da, mislim, primenjuju se sva pravila koja su određene za ovu situaciju. U kom narednom takmičenju, u kojoj narednom turniru će da učestvuje vaš klub? Pa, naš klub, uglavnom, prvi tim
igra samo ligaški deo takmičenja, to je jednom godišnje, otprilike u ovo vreme, svake godine u ovo vreme, i to je, znači, oktobar, to je jedino što igra, a ostalo su individualne takmičenje, takmiče se svako, što kaže, igra, najviše se takmiče, ovo je naš velemajstor Pikula Dejan, on je profesionalac, klasičan, on živi od toga i tako, to mu je, a ovaj, drugi imaju obaveze i radne i školske i tako da imamo tu, smo imali problem sa prvom ekipom, dva igrača koji su odlična, mlada, talentovna igrača, koji su trebali da igraju u prvom timu, nisu mogli zbog školske, jedan zbog radnih obaveza, ovaj drugi zbog student, nije mogu da izdvoje tih 7 dana da, iza, da ode da igra. A inače izvanredni dečaci, i, ali oni će igrati, preći će kod nas, pa će malo što kaže, da. Očekujemo, naravno, i neku novu majstorsku, velemajstorsku titulu, pored Pikule, tu je i Stanko, yes. Ima li još mladih nada koji idu? Ima, da, ima još, najbliži majstorski titul je Luka Vojnović. On je mlad igrač, 24 godine, 5, ne mogu sad tačno da kažem, i on igra na ovom turniru sad. Sad njemu fali 30 poena, tih rating poena, koji su potrebni manje od 30, mislim 25-6 poena mu treba da dostigne tu normu koja je potrebna za majstorsku titulu. Znači 2300, on ima 2270 i nešto tako. E sad, ne znam da li će iskoristiti ovaj turnir i će morati da se uključi negde na neki drugi individualni turnir, da se odigra pojedinačni neki turnir i tako. Mislim, sad nije se baš to kaže, ali mislim, nema to vremena, to mora mnogo da se radi to, mislim da nema se mnogo vremena, verovatno da su, i on je zaposlen dečko i radi ozbiljne poslove, elektroinženjer, konstrukcije i tako. Tako da on to više iz ljubavi nego što ima neku nameru da napreduje. Ali ima i nameru, voli to i mislim da će to postići sad. Da li će biti ove godine ili će biti sledeće, tu je negde. Ima i mlađih igrača koji sad te stasaju, koji su, idu po školama. Imamo jednu devojku koja, devojčicu jednu koja ovaj, će da igra, Ljubica Milićević. To je ovog doktora pokojnog Mirka Milićevića, ćerka. Odličan igrač, on će da igra u drugom timu. Tako da skupljamo u tom drugom timu uglavnom te mlade talente. Jako je lepo da se radi na popularizaciji ženskog šaha, jer uglavnom su to muške imena za koje čujemo. Da, ona je izrasta iz ove škole šaha. Tu se pojavila i ona voli to. I bitno je to da su to sve dobra deca i odlični đaci. Ovo je mali Colović, on je sad u matematičkoj gimnaziji u Beogradu i mislim da je izvanredne rezultate postigao na tim olimpijadama, ne u šahu, nego u svojoj disciplini, matematici ili fizici, ne znam tačno, bio, ne znam, uzeo neku medalju, da li bronza, srebro, ne znam, nije tako nešto, ali mislim, vrlo pametna deca su tu u pitanju. I dobro što kaže ovako, da lepo vaspitana. Nadamo se da će tim putem nastaviti hoće, i dalje. Hoće, to su ozbiljni dečaci.